Zamenik gradonačelnika Goran Vesić potpisao je sa naše strane memorandum koji je zatim poslat u Brisel, gde će ga potpisati i državni sekretar za evropske i međunarodne poslove regiona Brisel, Pascal Smet. Memorandum će posle potpisivanja biti vraćen u Beograd, a zatim dat Skupštini grada na usvajanje. Vesić je naveo da je tokom boravka delegacije grada Beograda u Briselu prošle godine dogovoreno da dva grada potpišu sporazum i uspostave saradnju, a da se nakon toga saradnja dodatno konkretizuje kroz povelju o obratimljenju. Zbog epidemije koronavirusa, koja je inače zaustavila čitav svet, nije taj dogovor tako brzo realizovan, tako da smo se danas dogovorili da se ovaj sporazum potpiše prvo u Beogradu, a on će danas biti poslat u Brisel, gde će takođe biti potpisan i vraćen nazad nama i konačno će Beograd i Brisel postati gradovi koji sarađuju. Vesić je dodao da u Briselu decenijama postoji Beogradska ulica, a da je na jednoj od posljednjih sednica Skupštine grada srpska prestonica dobila Briselsku ulicu. Na taj način smo pokazali da poštujemo njih onako kako oni poštuju nas. Ovaj sporazum predviđa razmenu, znači saradnju u oblasti kulture, u oblasti javne uprave, u oblasti obrazovanja i svim drugim oblastima koje dva grada ocene kao interesantno. Ja očekujem da će gospodin Pascal Smet, koji je inače potpisnik ovog sporazuma, u ime regiona Brisel, pošto je Brisel u Belgiji region i oni imaju svog državnog sekretara koji je zadužen za briselski region, da će doći u Beograd, ostaje naš poziv, i da ćemo zajedno u Beogradu moći da posetimo Briselsku ulicu, da ćemo onda konkretno razgovarati o saradnji između naša dva grada. Vesić je poručio da je Beograd otvoren za saradnju sa svim gradovima u Evropi i svetu koji, kako kaže, žele da razmenjuju iskustva i žele da sarađuju kako bi svi bili bogatiji, zahvalivši se prijateljima iz Brisela koji su pomogli da dođe do ovog sporazuma.